Poštovani gledalci, assalamu alaikum, rahmetullah, barakatuhu. Selamim vas iz studija Islam Alef televizije u Zenici u emisiji Iskorak, njenom šestom izdanju sa našim uvaženim profesorom, gostom, profesorom Musom Saninom. Profesore, assalamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum, assalamu alaikum, hvala, bolje vas našao koji uvijek. Kako ste putovali? Dobro, hvala Allah, dobro. Alhamdulillah. Ceste, ravne, čiste. Dobro, autoput, ravno, čisto, alhamdulillah. Mašala. Aktualna tema, pokušavamo u stvari da aktualiziramo teme i događaje koji obilježavaju naše vrijeme u kojem mi živimo. I da napravimo iskorak. Jesi, to smo govorili u prošloj emisiji. Stvar spomenuo mi to često. Svakoj emisiji da su ovo emisije koje govore o nekim stvarima o kojima nećete moći čuti na drugom mjestu. Dovoljno imamo kurtoazije, pa imamo tu i profesora naše koji ima i, alhamdulillah, i znanja i sposobnosti, mogućnosti da nam pomogne da razumijemo neke stvari, da nam približite neke stvari. Eto, nadam se, nakon bismillahirrahmanirrahim, da smo uspjeli barem nešto od toga do sada uraditi, da smo barem nekoga ponukali na određeno razmišljanje, da se nekome uvećalo znanje ili da je neko okrijepio srce ili osvježio svoju dušu. Učvrstio se vjerovanju i povećao svoj iman. To je znači suština, to je poenta. Poenta ovoga što radim jeste da prvo neko čuje, da nakon toga ga to što je čuo ponuka na razmišljanje, da ga to razmišljanje dovede do namjera ili nijeta i onda učini korak u dijelu koji vodi ka njegovom gospodaru. Svara. Molim Allaha dželešanu da vas nagradi za vaš trud koji ulažite. Vi ste iz Sarajeva, Maksuzile, dođete u Suzenicu svaki put da radimo emisije. Amin, sve nas, inšala. Tema koja nas jako boli, ali imam osjećaj da uvijek kada o toj temi govorimo, ne mi, nego kad se o toj temi govori da je to nešto kao svakodnevnica koja se dešava i kao i rat u Bosni i Hercegovini koji je bio vjerovatno, ljudima je tu. Da pogledaju na dnevniku, kažu rat još i dalje u Bosni, prebaci na neki drugi kanal, da to ne gledamo. Želim da kažem da danas ćemo govoriti uz Allahovu pomoć o kako ga jevreji i kršćani nazivaju Jerusalemu, a u našoj islamskoj tradiciji, kod nas muslimana, to je Kuc, Palestina. Možemo reći, više figurativno, vječito pitanje. Pitanje svetog mjesta, trećeg svetog mjesta poslije Harema u Mekki, poslije poslanikove džamije u Medini, je Kuds ili Jerusalem, kako kažemo. A da bi razgovarali o Kucu i zašto ga danas potenciramo, jeste onako kako mediji prenose, sramna odluka američkog predsjednika da Jerusalem proglasi glavnim gradom Izraela, zemlje koja je okupirala Palestinu, koja je ljude koji su živjeli na tom području bukvalno istjerala i danas dan tjera, ubija, proganja. I Amerikanci koji su bili jedan ključni faktor u realizaciji mira donose iznenada takvu odluku da Jerusalem, u stvari da taj centar ambasada američkih, evo sad najavljuju i drugih, preseli u Jerusalem i proglasi ga glavnim gradom Izraela. Šta je Kuc? Šta je Jerusalem? Šta je on za nas muslimane? A moramo da vam spitamo i šta je on u stvari za druge? To je jedno veliko pitanje. Čiji je u stvari? Da, čiji. Kome on pripada? Mi znamo da muslimani započinju i završavaju sve sa assalamu alaikum. To podrazumijeva mir. I u ovom slučaju muslimani su ti koji su za mir. Kao što smo mi ovdje uvijek bili za mir na ovim našim prostorima. Koji su jedna mini verzija Kudsa, rekao bi. Sarajevo se u mnogim krugovima naziva evropski Jerusalem. Znači, Jerusalem ili Kuds, čiji je, kom je pripada, je li muslimanski, jevrijski ili kršćanski. Kršćani su sad malo distancirani iz te igre, iako i oni imaju tu svoja sveta mjesta, ali su kršćani dugo upravljali Kudsom i bili oni, da kažemo, njegovi vladari, ako se to tako može kazati. Kuds je definitivno, ili Jerusalem, pao u ruke Jevrejima 1967.
1948. je bio pokušaj i osvajanje jednog dijela Kuca, ali nije pao kompleta, nije pao čita. U nekim izvorima, ja sam to govorio sa svojih predavanja, govorio sam u jednom ciklusu koji ima na YouTube-u od 29 emisija koji se zove Ko smo mi Bošnjaci, se kaže da su 1948. Kuc odbranili muslimani iz Jugoslavije. Ono se smatra da su to bili Bošnjaci. Njih 6 ili 7 koji su tamo znači ratovali, borili se. Mi znamo da je pokret mladih muslimana tada surađivao sa Ehvanul Musliminom koji su pozivali se dođe braniti ta svetinja. I da su naši preci u stvari sve ovih prosto otišli i bili zasluženi za odbranu Kuca Jerusalema. Čuveni i poznati Abdelazam, rahmetullah alejh, u nekim svojim izjavama je govorio o tome da je kao dijete od 7 godina gledao te muslimane iz Jugoslavije, znači Bošnjake, kako su ih pogađali meci, kako su ih stresali svojih košulja. Znači on to navodi, on to govori. I to su vjerovatno aludira i šariti na neke keramete koje Allah davao tim ljudima. Znači Kuc nije pao 1948. iako je gotovo sav bio pao i taj znači dio se odbranio zahvaljujući eto i tim našim precima. Kasnije su oni, kaže se, kad završao to, prebjegli u Egipat. Tamošnji tadašnji vladar Nasir, Abdu Nasir, Jaran od Josipa Broza Tita ga ih je... Tito Nehru Nasus. Jeste, on ih je kasnije prebacio Titi. Kaže da su oni završili na Golom otoku. Poznato ime jednog od njih koji je zvao Abdurrahman. Prezmena imena nisu mi poznata, nisam našao gdje se navode. Da bi potvrdio ovaj događaj ili slučaj, znači jedna mala digresija. Prije izvjesnog broja godina o tome je pisao dnevni Avaz, autor Tarik Lazović. Dolazila je ekipa stručnjaka iz Mosada, jevrijske obavještajne izraelske organizacije ili institucije njihove špijunske, da se raspita i da istraži muslimani Bosne koji su to, koji su 1948. znači bili u tim borbama i koji su branili Jerusalem i Kuc. To znači poznato su dolazili, o tome bio pisani su tekstovi, novine i tako dalje. Kuc ili Jerusalem u stvari moramo kazati da je većina Božjih poslanika kroz historiju nakon uništavanja naroda i kad je prestalo uništavanje kompletnih naroda od Ibrahima alejhi selam pa do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, gotovo svi poslanici su bili iz redova Benu Israila. Odnosno Ibrahim alejhi selam je praotac ili prababo i Arapa i Jevreja. Arapi vode porijeklo njegova sina Ismaila alejhi selam, a Jevreji vode porijeklo od njegovog drugog sina Ishaka alejhi selam. Tako da su Arapi i Jevreji u stvari od dva brata djeca, potomci. Amidžić. I njihova fizionomija jeste Amidžić. Dosta fizionomija njihova podsjeća, tako da i čovjek nekada teško može razlikovati. Od Ishaka alejhi selam vodi znači ta loza poslanika iz Benu Israila. Znači Isak alejhi selam, njegov sin Jakob alejhi selam, njegov sin Jusuf alejhi selam i tako dalje. Musa alejhi selam, njegov brat Harun su iz te loze. Isa alejhi selam je iz te loze. Davud i Sulejman alejhi selam su iz te loze. Zekerija alejhi selam, njegov sin Jahja su iz te loze. Znači nakon toga Isa alejhi selam, posljednji od Benu Israila. Jevreji nacijom, ali muslimani vjerom. Jer je Allah Đelešanu kroz historiju samo jednu vjeru objavljivao. Nije objavio 100, ni 10, ni 2, nego jednu. Ste dobila inne dina inda Allah islam. Zaista je vjera kod Allaha islam. Vama jebta ga gajra islam i dina, fele yukbala minha. Ako želi neku drugu vjeru sim islama, neće biti kabul. Surat Al-Imran 19.85, ajetova 2 ajeta. Tu se direktno gospodar svjetova obraća i kaže. Jest. Vjera znači kod Allaha je islam. A u suratu Maide u raditu lekum islame dina. Da. Zadovoljan sam da vam islam bude vjera jedan od posljednjih ajeta i njegov dio objavljen Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. Znači Allah nije kroz istoriju objavio osim islama. I svi ti poslanici iz reda Benu Israila, muslimani tadašnji, znači koji su ispovijedali istinsku pokornost Bogu jednom jednom Allahu Dželešanu koja zove islam, donosili su islam. Ali su nacijom bili Jevreji.
I oni su imali svojih protivnika tada koji su mijenjali vjeru, ubijali poslanike, borili se protiv njih. Pa Zekarija a.s. je ubijen, zaklan. I njegov sin Jahja a.s. I Isa a.s. pokušan biti ubijen. Sve su to radili, Benu Israil, ali ne muslimani, Allahovi robovi, pokorni, nego oni koji su se borili tada protiv toga što su oni donosili, koji su skrivljivali knjige, Allah ih naziva El-Jehud. Znači imamo Benu Israil, od njih El-Jehud. A šta kaže Allah Đeršan za El-Jehud? Ste dobila le teđidenne, ešedde nas i adavete lilladine amenu El-Jehud. Načeš da su najžešći neprijatelji vjernicima Jehudije. Voledine ešeku. I oni koji u današnjem žargonu su židovi. Jeste, to su znači to je jedno od imena za jevreje. Ne želim nikoga ovdje ni povrijedno zivjeti imena koje ne voli, ali imena koja su tu prisutna su jevreji, židovi, mi kažemo Benu Israil, a onaj njihov negativni dio je Jehud. Nakon toga, kada su mijenjali knjige, borili se protiv poslanika, ubijali, Allah im uzima blagodat upute i daje Arapu, Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem. Mi znamo da su jevreji se naselili u Medinu, jer su svojim svetim knjigama nalazili da će doći čovjek u gradu Zelenila, posljednji poslanik koji trebaju da prihvate, da ga slijede. Oni su vjerovali da je on od Benu Israila, da je njihov. A on je došao od potomaka Ismaila alaihi selam, odnosno došao od Arapa Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Prepoznali su ga, kaže Allah Đelešanuhu, Jarifunehu kema jarifune ebnaehum. Prepoznali su kako što svoju djecu znaju. A čovjek kad bi ga okrenuo i stavio njegovo dijete u milion djece, on bi ga prepoznao. Tako su oni prepoznali Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po opisu, ali su ga odbili slijediti. Pa i onaj Huje ibn Ahtab, koji je babo Safin, radi onha žene Rasulova sallallahu alejhi ve sellem, naše majke, kaže, jes to i on, ali što ćeš po njemu, kaže, tako mi Boga, mržnja do smrti. Zato što nije od Jevreja, nije od Benu Israela, nego je došao od Arapa. E to je znači El-Jehud koji nastavio tu borbu protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I današnja znači vjera Jevreja nije Islam, nego je judaizam. Znači izmijenjena vjera. Međutim, oni po tom nacionalnom pitanju, jer su i današnji Jevreji nacijom kao što su bili ovi poslanici, oni po tom pitanju smatraju kud svojim. A mi muslimani smatramo kud svojim zato što su ti poslanici nesumnjivo i nedvosmisleno donosili islam. Zato što je Jerusalem ili Kuc bio naša kibla gotovo 15 godina se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem okretao ne prema Meki, odnosno ne prema Kabi, nego prema Kucu sa ashabima kad je bila hidžra u Medini također određeno vrijeme dok Allah Đelešanu nije onda objavio da se okrenu prema Kabi. Da to bude naša kibla inšallah sudnjeg dana. Također, nebesko putovanje El Isra od Mekke do Kuca Jerusalema, odnosno Bejtul Maktisa. Isra i Mirađ poznato kod nas. Jeste, znači, isto, jeste to je znači također vezano za nas, za islam, za šarijat Muhammed, za Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem islam. Također, Kuc ili Bejtul Maktis, džamija, je naša treća svetinja, kako se kaže. Namaz obavljen u Jerusalemu, Kudsu, Bejtul Maktisu, Mešdžidul Aksa. Ravan je 500 obavljenih namaza na drugom mjestu osim Mekke i Medine. To je sad pod okupacijom. Hadži više ne mogu slobodno obavljati namaz tu kao nekada, ali ako Bog da, to će se vratiti. A će se vratiti onda kada se muslimani ujedine i kada nas uistinu na sabah namazu i drugim namazima bude kao što se na Bajramima ili makar na džumi. U čitavom svijetu, ne samo kod nas. I to će tada, a to ako Bog da je vrijeme, pred nama. Kažem, svi poslanici su donosili islam, od Adama a.s. do Muhammeda s.a.s. i svi poslanici Benu Israila, samo su im šarijeti se donekle razlikovali. Naprimjer, kod Benu Israila poznato je da nisu mogli konzumirati loj, a nama nije zabranjen. Kod Benu Israila, ako bi dotakla nečistoća, dio odjeće, oni bi taj dio odjeće morali odrezati, a mi možemo samo oprati. Kod Benu Israila subota je dan svetkovine, kod nas je to petak. To su to te neke promjene koje su šarijati. Međutim, osnov isti i jevreji i muslimani sunete svoju djecu, i jevreji i muslimani ne jedu svinjetinu, i jevreji i muslimani imaju taj košer ili halal standard koji je približan, i tako dalje, i tako dalje. To ukazuje na tu jednu nit vjere.
Što se tiče kršćana, kršćani su također tu imali svoje svetnje. Tu je znači neposredno u Betlehemu rođen je Isa alejhi selam. Došao na ovaj svijet, također tu smatra da je crkva Isusovog groba, kako oni nazivaju. To je također njihova svetnja. Tu obavljaju hađ, kršćanski ili hršćanski hađije. Vidjet ćemo tamo neki hađi taj Nikolić ili hađi Mitrović. I to je to u stvari. Tako da oni polažu pravo. Ovdje se postavlja pitanje šta je sad s njima. Vjera Isa a.s. i vjera Muhammeda a.s. je ista. Ko što kaže Muhammed a.s. ja, Isa, sin Marijemin, smo braća. Vjera nam je ista, gospodar nam je isti. Pa neće gospodar njemu objaviti to, a meni ovo. Jel? Gospodar nam isti, samo su nas različite majke donijele na ovaj svijet. S tim u vezi. Isa a.s. nije došao sa krstom, nije ga promovirao, nije njemu pozivao. Isto ko što Musa a.s. za kojeg se Jevreji zaklanjaju, kojim je, znači, Mojsije osnovni simbol, poslanik, simbol, Teurat i tako dalje, nije donio današnji judaizam. Oni su donijeli ono što je donio Muhammed sa srnem uz određen razke u šarijatima. Ali temelj, suština, da se samo jedan Allah obožava, da se čini sežda njemu, da se posti, da se obavlja hađ i tako dalje, zabrana alkohola, svinjetine, bluda, zinaluka, kocke i tako dalje, to su dosta isti propisi, ista vjera, uz određene znači promjene. E sada, kažem još jednom, Jevreji su, ko što Allah Dželešanu govori, na mnogo mjesta u Kur'anu, i Allah se na mnogo mjesta u Kur'anu obraća upravo njima da bi načinili taj korak i znali da je Muhammed s.a.v. poslat njima i da donosi ono o čemu su oni nadali, zbog čega su učinili tu hidžru. Pa Abdullah ibn Selam, njihov najveći učenjak, prihvata odmah islam. Došao sam kada vidim Muhammed s.a.v. tako mi je Allah, kad sam vidio njegovo lice, rekao sam ovo nije lice lažova. Kad je primio islam, Muhammed s.a.v. ga je zovno rekao skloni se malo iz ovog zaklona. A zatim je pozvao njihove uglednike u Medini, Jevreje, kazao šta kaže što Abdullah ibn Selamu. O, to je naš rabin, naš prvak, naš najbolji i tako dalje. Aha. A šta biste kazali da zna da on primio islam, pa on izašao izgovorio šehadet? O, ti si naš najgori, ti si naš otpadnik, ti si naš ovakav, onak, tako dalje. Znači, to je suština te priče. Jevreji polažu pravo na kuc po nacionalnom osnovu, mi ga polažemo po vjerskom osnovu, a isto tako i kršćani. Kultura. Kultura na sveže. To je jedan pjesnik je za Bosnu i Hercegovinu rekao Bosna nije ni bošnjačka, ni srpska, ni hrvatska, nego je Bosna i bošnjačka, i srpska, i hrvatska. Može li se to reći za kuc? Pa osnovi, zato sam započeo odgovor sa Esselamu alaikum, mir. Da. I Muhammed s.a.v. je sa Jevrejima u Medini napravio mirovni sporazum. Poznata čuvena medinska povelja. Gdje su im bila zagarantovana sva prava. I islam svim nemuslimanima nudi prava koje im niko ne nudi. Ovo danas na zapadu što imamo, od prava svima, socijalna politika, to smo već imali u Medini za vrijeme Rasula s.a.v. prije 1500 godina. Pitamo se gdje su tad bili ti zapadnjaci to vrijeme. I zato znači u jednom normalnom, mirnom suživotu, korespondenciji, u suradnji ljudskoj, la ikrahe fi din, nema prisile u vjeru. Ja neću tebe nazvati prisiljavati u svoju vjeru. Ispovjedaj svoju vjeru. I ti ispovjedaj svoju vjeru. Hajde da nađemo ono što nam je zajedničko i da idemo naprijed. Ali ako dođe do zuluma, do nepravde i gdje se pojavi smutnja, onda je to sve otvorena vrata za jedan kamen koji ne znam gdje će se zaustaviti. Tako i u Bosni. Isto je to i u Bosni. Niko u Bosni nema ni manja ni veća prava od mene i od tebe. Znači, ni ti koji se zovu Srbima, ni Hrvatima, odnosno pravoslavni katolici, ni Bošnjaci muslimani. To je naše, zajedničko. Hajde da pokušavamo na ravnopravnim osnovama, normalnim osnovama, osnovama suživota, osnovama tolerancije, međusobnog poštivanja, da gradimo nešto. Ne moraš ti meni nikad doći na Bajram, nemoj očekivati da tebi doći na tvoje praznike koje slaviš, ali hajde da surađujemo i da ne činimo zulum jedan drugom. Jer nama se suživot predstavlja, eto dođi ti kod mene na Bajram, ja ću kod tebe na tvoj takozvani Božić, kako ga već zoveš, ili Uskrs, i mi tu radimo suživot. A mi smo to radili prije rata, pa onda vidiš kako smo se pobili. Ne moraš mi nikad doći.
ali nemoj mi zulum činiti, nemoj mi nepravdu činiti, nemoj smutnju raditi, a od mene si siguran. To je suživot i daj da idemo naprijed. Da nešto napravimo da je državu koja ima velike potencijale, ali eto zbog ovih stvari nekih, nažalost, ne daju se naprijed. Evo, profesore, da se na trenutak vratimo Kur'anu i Sunetu, da se vratimo na Kur'an i Sunet, a govorit ćemo o budućnosti Kudusa. Šta Allah Đelešanu i poslanik Ali Selam govore o Kudusu, o njegovoj perspektivi u danima pred sudnji dan? Pazite, Kudus ima zanimljivu budućnost, kao što i Bosna ima zanimljivu budućnost. Između Bosne i Kudusa, odnosno Palestine, gdje je Kudus sastavni dio, može se povući paralela. Fokusirat ćemo se na Kudus, možda na drugi put na Bosnu. Poznato je da Mešdžidul Aksa, koji smo spominjali, koji je naša, kažem ženom, treća svjetinja, Jevreji smatraju da je on napravljen na temeljima Solomonovog ili Sulejmanovog hrama, kako oni zovu Heikel. I da će po njihovom vjerovanju, koje nalaze zapisano svojim knjigama, koji tumače shodno svojoj želji, kada se sruši Mešdžidul Aksa i napravi se ponovo obnovi taj takozvani Heikel, Solomonov hram, desit se dolazak njihovog običanog Mesije ili poslanika koji će ih povesti na tron svijeta. Po mnogo čemu danas Židovi jesu na tronu svijeta, da se razumijemo. U ekonomskom smislu. Jest, u ekonomskom i raznom drugom. Oni smatraju u stvari da je Sulejman alejhisselam bio judaista kao što su oni, a mi znamo i vjerujemo da je Sulejman alejhisselam bio musliman kao što smo mi i da je njegova vjera Muhammedova sallallahu alejhi ve sellem, da tu nije bilo nikakvog Solomonovog ili Sulejmanovog hrama Heikela, da je tu Mešdžidul Aksa. Rade se uveliko pripreme radnje koje traju decenijama. 60. i neke je bio zapaljen Mešdžidul Aksa. Znači, radi se na tome da se on sruši, rade se podzemni tuneli, to neki upočeni gledaoci i znaju. Postoje, čak se nekada snima. Kaže da probijeni zvučni zid aviona iznad, koliko je to iskopano ispod, bi mogao da sruši Mešdžidul Aksa, samo ga Allah Đelešanu čuva. Hoće li doći do njegovog rušenja, neće, postavlja se pitanje. Mi nemamo nijedan ajet koji na to ukazuje, nemamo nijedan hadis koji na to ukazuje i vjerujemo da neće doći do toga. Kaže se pred sudnji dan, da kad se počnu stvoriti veliki predznaci sudnjeg dana, mi živimo u malim i njihovom krajnjem ostvarenju malih predznaka sudnjeg dana. Nakon koji nastupaju veliki predznaci sudnjeg dana, ali oni će dosta dugo trajati, Allah najbolje zna. Prvi, najveći, najgori je dolazak Deđala, prokletog lažova. I kada on dođe, malobrojna skupina muslimana će, kaže, na čelu sa Isaom alejhisselam i Mehdijem biti u Mešdžidul Aksau, što znači da neće doći do njegovog rušenja. Tako su ti planovi najvjerojatnije, ako Bog da, neće ostvariti. Kažem, znači, nema jedan ajet ili hadis koji ukazuje na to, iako imaju ajeti koji na jedan način za one upućenije ukazuju na neke stvari. Pa evo navešću gdje se spominje Mešdžidul Aksa, to je početak suratul Isra, stavu billah, bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi abdihi lejle minel mesjidil harami ilel mesjidil aksa, linurijehu min ajatina, alazi barekna havlehu linurijehu min ajatina. Kaže, nek je slavio onaj koji je u jednom dijelu noći preveo svog roba iz Mešdžidul Harama, znači iz Mekke, ili Mešdžidul Aksa. Mešdžidul Aksa znači najdalji mešdžid. Ovdje se vrši komparacija, a za komparaciju potrebno je troje. A iz Mešdžidul Harama u najdalji mešdžid, znači potrebno je treće, nam fali. A to je u stvari Medina. Na ovaj način se išareti da ćemo za sedam učiniti hidžru, da će napraviti, znači, džamiju koja će biti svetinja, jer se ovdje spominje komparacija samo su dva. Nema, znači, to komparativa s kim se to može. I to išare da će biti hidžra, će biti treće sveto mjesto muslimanima, to je u stvari išaret na Medinu, o čemu se sve tada ništa nije znao. I tako dalje. Da se vratimo sad na trenutno stanje. Da se vratimo na stanje zaista nas, vjernika, muslimana, islamskog svijeta, kako godinama
promatraju slučaj Palestine, sad kažem Palestine, sad se ne odnosimo samo na Mesdžid Al-Aqsa i Kuc, Jerusalem, nego da vidimo šta muslimani, evo bila je aktuelna sjednica islamskih zemalja u Istanbulu koju organizovao predsjednik Erdogan. I oni su usvojili rezoluciju da je Jerusalem, to jest Kuc, glavni grad Palestine. I ta je rezolucija već davno bila. Bila je možda prije nekih 20-30 godina, možda i prije. Zašto dolazi stalno do tih nekih rezolucija koje već imamo? Da kažem, zašto nemamo jedan stav? Zašto nemamo nešto konkretno kako bi zaštitili, ako mogu tako da kažem, pa svijetu zemlju? Zato što su muslimani u halu velike dekadence, u stanju velike dekadence, velikog nazadka, vladara koji su kupljeni. Allah je izvadio strah iz srca naših neprijatelja, uljugao naša srca. To je taj takozvani vehn, a to je ljubav prema ovom svijetu, a mržnja prema ahiretu. A mi znamo da su ashabi, nije mogao hurme, imao vremena da pojede hurme, pa ih bacio iz želje da preseli na ahiret, vjerujući ono što obećava Allah i njegov poslanik sa sebe. Ja sam imao totalno suprotnu situaciju gdje su ljudi zaljubljeni u ovaj svijet, u ahiret vjeruju ili ne vjeruju, sumnjaju i tako dalje. I naravno, to je sve oslovilo ovo poniženje koje mi živimo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je govorio o tome i govorio je o vehnu. To je ta slabost srca, ljubav prema ovom svijetu, mržnja prema ahiretu. A to je ono vehn, kad cvijeće uvehne. Naš narod je govorio uvehlo cvijeće. To je kad srce uvehne. Ono više, ono je ispuhano, ono je svježurano. Nema, nije živo, nije ovaj ne funkcionalno. Ne osjeća to što bi trebalo da osjeti. To je zbog toga. Tu i tamo neke iskrice obraduju čovjeka, kaže malezijska vojska spremna da dadne svoj doprinos odbrani Kuca. Ostaje nam taj Erdogan, Allah da mu podari dobro, da ga poživi, čovjek u kojeg su uprte oči cijelog umeta. I koji cijelog zaista, svijeta. Pa ja, cijelog umeta i cijelog svijeta. Kao umeta mislim svih muslimana, a i drugi. I čovjek koji je zaista živ, koji čini mi se i ne spava, pokušavajući na sve strane to što bi drugi, svi vladari, da ih tako nazovem, umeta Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem trebalo raditi, on to pokušava sve sam pokrit, Allah da ga nagradi. Pa je ta konferencija koja je organizovana. Međutim, sad iz Amerike poručuju, nismo baš impresionirani time što su Netanjahu govorili. Zar bi trebali biti? Očekivali su oni jedan jači odgovor, ali vehn je, nažalost, učinio svoje. Mi ipak vjerujemo da vrijeme koje dolazi će donijeti promjene, pozitivnu korist Muhammedove alejhi selam, sljedbenika njegova umeta. Allah je kadar svemu i Allahu valiju ladine amenu. Allah je zaštitnik onih koji vjeruju. Kuc i Bosna i Hercegovina. Evo da napravimo poređenje još jednom na kraju. Mi smo proživjeli jedan rat, vidjeli smo kratko. To je jedna dobra tema možda za neke nove emisije. Emisiju, jer bi ne možemo je staviti u jedan komentar. Naša emisija su oko pola sata. To je, mislim, dovoljno da ostane i slatko i interesantno za narodnu emisiju. Mislim da bi o tome mogli razgovarati ako Bog da naredni put napraviti jednu paralelu između Kuca i Bosne ili Palestine i Bosne, a i Kuc i Bosna su stalno aktuelni. Stalno su aktuelni, a ima se tu dosta šta uporediti. Nama ostaje, nažalost, ako smijem tako reći, zaključiti, da iz naše nemoći i mogućnosti da bilo kako da pomognemo našoj braći u Palestini, Kucu, da dovimo Allahu dželešanu da našoj braći olakša. Kao što neko pita i kaže šta ostaje nam samo, ostaje nam samo ta dova. Ostaje nam dova, uslovno kažem, samo dova nekada može i treba biti najjača, ali se dova koja nije iz dubine srca neće ni doći do Allaha dželešanu. Ko što bilježi imam Ahmed od Ibn Omera kad kaže, znate li kad će vam se ukabuli dova, zamislite brodolomnika koji je ostao samo nasred okeana držeći za jednu dasku koja mu život znači. Zamislite kako on iskreno doziva Allaha i kako mu se on iskreno obraća. E kad takve naše dove budu, one će, ako Bog da vjerujem, naći put do gospodara i one će se ukabuliti i vidjet će se njihova
pozitivan odgovor. Molim Allah dželešanu da zaštiti muslimane Kuca, Palestine, da im olakša. Da... Molim Allah da pomogne islam muslimane čitavog svijeta, kažem posebno ovde na Balkanu, u Bosni i Sanđaku do sudnjeg dana, da se Allahu ime spomnije, da mu se sežda na hatluku čini ezanija, onda kajem posebno u Palestini, da pomogne muslimane Palestine protiv njihovih neprijatelja, protiv Allahovih neprijatelja, protiv naših neprijatelja. Amin, ja rabbel alamin. Amin. A Allah i poslanik obećavaju konačnu pobjedu islamu. Yes. Za kraj naše šeste emisije, koja je tema bila Kuds ili Jerusalim, evo profesore, danas opet imamo jednu od vaših knjiga. Pa jesu, tu su oba dvije kao i prošli put, uz knjigu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u našim srcima, Neprobojni oklop, o kojim sam već nekoliko emisija govorio. Evo, završili smo s govorom o dovi, pa ću iskoristiti priliku da još jednom predstavim Halal Hamailiju. To je znači zbirka od 40 dova na bosanskom jeziku na temeljima Kur'ana i Suneta sa komentarom. Ulema učenjaci daje su kroz historiju pisali knjige s brojem 40, dovoljen je taj Arbaine Nevovi, 40 hadisa imama Nevevija i razni drugi. Pa sam eto ja onako želio da napišem simbolično nešto sa tim brojem. Želim to ostaviti i poslije smrti, kad čovjek ode s ovog svijeta, da to neko čita, da se time koristi. Ovo su dove onako pisane iz srca. One su nastajale u srcu. To su, da kažem, dove koje gospodar nekada spusti, nadahne shodnu situaciji, nekada pak čitajući kuranske ili poslanike, sve sedam dove, ono iz istog izvora, da lađe lešanu, dobija čovjek inspiraciju da takvu neku dovu preobliči, pa da to svojim nekim riječima ispriča. I ovo su dove koje sam učio, znači ima ih i friških, a ima i neki koji 20 godina sam učio, molio Allah, vidio sam njihovu implementaciju i želio sam napišem jednu knjigu koju bi eto tako, pošto naš narod voli dove. Čak nekad na hađu, kad sam bio 97. pa bi na seđdi učio nešto od tih dova, učio sam na arapskom. Ovo je i prijevod ti dova, pošto nekad je lakše čovjeku na arapskom to proučiti, kad vremenom to postane mu mehanizam, kao da je njegov jezik. Pa su me neki Pakistanci čuli pa mi pitaju, jesi ti Arap? Rekao, prvo sam bio, kako su me čuli da sam tako učio glasno? A onda sam rekao, nisam, ja sam Bošnjak. I tako, eto, tu su te dove. Ja ih srčano preporučujem svakome. Kažem, ova knjiga je bila i na Refatu i kod Kabe. Ljudi su je nosili i nose u njeno peto izdanje. Za jedno kratko vrijeme je žila peto izdanje da ljudi se njome koriste na broj telefona, ono što je poznato. Znači, 061-305-187, 061-300-587, onaj pozdni za Bosnu. Poštanskim putem će biti dostavljen u svaki dio Evrope, Kanade, Amerike, znači Australije, gdje nas ljudi prate i gdje god gledaju. Za razliku od ove, ovo je malo manje džepno izdanje, tako da je lahko ga nositi. Jes, pa to je onako, nije da se okači s koncem, jel, ko što neki rade s tim nekakvim hamajljama. Ovo je zaista halal hamajlja, to su najbolje hamajlje, najbolja zaštita, to su dove. Da gospodara Svebrežnjeg ga molimo. Uvijek da, može da biti blizu. Njegovo ime može u džep, može u tašnu, da. Tašnicu i tako dalje. I može na kraju kreva kući. Ja bih to volio da budu pored mushafa. Da se tu, znači, kad se malo uči Kur'an, da se malo i dove, da se izikri i tako. Jeste. Predstavljamo, znači, ove dvije knjige ponovo kao i prošli put i preporučujemo svakako da ovo što je profesor govorio za Halal Hamailiju, da je potražite, naručite, jer od ovih knjiga koje je profesor izdvaja možete se samo okoristiti. Profesor, da vas Allah nagradi na gostovanju u našoj emisiji, zajedničkoj našoj emisiji Iskorak. Mi se vidimo ponovo za 15 dana, ako Bog da, u 7. izdanju. Vama, poštovani gledalci, želimo svaki hajr, svako dobro ovoga svijeta. Još jednom veliko hvala na pažnji. Vidimo se za 15 dana u emisiji Iskorak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.